govorimo o Marseille i na turskom i nekada u svijet moći na turskom znamo na albanskom i turskom imamo prevodnice za sve imamo post sve ova jedna familija drago mi je pa evo prije svega želim da vas sve pozdravim da iskažem svoje posebno zadovoljstvo što je Crna Gora domaćin Balkanskog prvenstva i što Stolpenski savez ne bolje imao priliku da kao ne bi za to uvrsti sve koji su učesnici ovih prvenstva. Može slabo. Drago mi je da ste i danas u Ministarstvu sporta. Ministarstvo sporta je u Crnoj Gori novo formiran organ koji je uspostavljen prije 6, odnosno prije 7 mjeseci. Upravo na taj način država je htjela da pokaže svoju punu otvorenost da podrška sportu bude naprijedna i bude na jednom mnogo većim ozbiljnim nivou. U tom kontekstu mi smo nedavno i realizovali konkurs godišnji koji smo podržali saveze, a za financijska sredstva posebno smo imali u vidu saveze koji imaju određena međunarodna takmičenja u Crnoj Gori. U tom kontekstu podršku je dobio isto na teniski savez, jer ipak moramo znati da je to na tenis olimpijski sport. Također zavređuje jedan drugačiji odnos sistem određene perspektive i sam tim i država ga mora na taj način prepoznati. Ali evo, pošto bi želi da čujem od svih gosti, posebno da se možda predstavi kažu svoj utiski i od Crne Gore i od samom organizacijom, onda da gospodin predsjednik od osnivača Balkanske unije, gospodina Hristosa Mahažina Pirkovića. Da će recite što je rekao? Hristos, da, razumijem. Organizacijom se govori o Grafinskom. Mi znam mi se mi će, I'm very like men. We create this union.
that time they were big persons from your country and our countries. And from that till 1980, I played in all Balkan games. I have friends in every country, especially the country that we fight, because the Europeans, they always surprised how Greeks and Turkey, they are together and, you know, very good friends, because we are fighting with Polish. But the sport is something else, they cannot understand. But it is that we united everything, unite every people. And for this reason, I am very happy that I am here. You are lucky, because the ex-Yugoslavia was one of the best in sport in all over the world. And now all the Balkan countries, they are up. We played against in Polo last days, Greeks and Montenegro. It was a good fight, but after they came Serbians and we destroyed. That is the sport. I am very glad that we are with all the strength, because they are younger from me. Of course, I'm very old and the only alive that died. I hope that will be more years alive. Evo, ja ću kratko samo da se zahvalim na svemu, pre svega vama, jer ste se vi najviše založili za to, normalno ministarstvu, olimpijskom komitetu, gradu i svim koji su pomogli ovaj šampionat. Šta reći, evo, kažem, oni će vam reći, impresije su takve da ovo do sada nikad nije bilo. Takvi uslovi, znači pod jednim krovom, na ovoj vrućini, nama nije vruće tamo, tako da je to sve izvanredno normalno. Izvrta zahvala sam gospodinu Dediću i Raičeviću koji su to povukli i kako je rekao Nenad, evo sad se i povećao broj učesnika, maltene imamo pun sastav, tako da nadam se da ovo neće biti poslednje, a nadam se i da će ovo takmičenje doprineti da lobiranje koje smo započeli u Dizeldorfu, da ćemo nastaviti sada u Luksemburgu, da dobijete taj takozvani ITTF Circuit Tournament, to svetski kup mladih. Tako da, što kažu, imate sve uslove i mislim da ćemo to raditi zajedno svi mi iz Balkana. Hvala još jednom. Hvala. Gospodin Stranić, Duško Stranić, predsjednik partije i komisije Balkanske federacije. Inače, u drugom delu poslovanja može izvesti kao što je Nečka Vanja, tako da sam sa ministarstvo sporta našu u Srbiji u veliku kontaktu. Vama prvo i vama i našim domaćima, stvarno neizmjerno hvala na ovakvim uslovima. Surađeni i ja bih, pošto ministarstvo sporta stoji za te cele priče, kako sam vas razumeo, vas zamolio još jednu stranu. Ovo što je gospodin Trpkovski rekao, mi ćemo proširenjem Balkanske unije dobiti mogućnost normalno za što bolju promociju i svega i uticaja na Evropsku i na Svetsku stolotenisku federaciju, a vas kao čoveka iz ministarstva i čoveka koji se bavi nama i tim našim granskim sportovima, zamolio da zaista ne ostane na rečima, pošto je nama je jako teško da funkcionišemo kao tim, inače sam bio predsjednik Stolotenskog saveza Srbije godinu dana, tako da znam da je jako teško i vama, nemate budžet, vi je mali, ali barem ove ljude koji zaista vrede i koji zaista se bore i prave nešto i od ove zemlje, promociju izvanredno. Znači ovo ja mislim da sve ove kolege, i završit ću ti na sve ove kolege iz zemalja naših okolnih, 9 balkanskih zemalja, znači noseći kući nešto što je stvarno izvanredno. To je slika Crne Gore i ja vas zato molim kao čovjek koji je odgovoran za to i gospodina Janovića kao ministra, da obratite pažnju na ove naše drugare i Stolotenijski savjet Crne Gore, pomogljate što možete više da bi i sledeće godine, oni bez para ne mogu da odu u Dizeldorf, a bez Dizeldorfa neće se razvijati, odnosno ovo što je gospodin Trpkovski rekao, i stoli tenis više u Crnoj Gori. Eto, s te strane, još jedna vam hvala i svima vama kao domaćinima, znači nešto izvanredno, znači nešto izvanredno organizovano, pa fenomenalno to stoji. Hvala i vama, imat ćemo da vidimo vaše sugestije i savjete. Hvala. Hvala.
predstavnik Turske. Good morning, my name is James Karagazoglu from the Turkish Democratic Federation. It's a great pleasure for us to from you accepting us all together here. My president Kerim Koç sends you best regards. Really, Mr. Pritkovsky and all friends are organizing a very well competition here. We are very happy to be here and for all your organization. And my ancestors were already from Yugoslavia, from Macedonia. I'm not a very external people of here. Also, I'm feeling like my home to be here. Thank you very much for all. Mislim da bi to svaki od nas uradio, ja sam bio u prilici tu i to sam uradio što bi verovatno svako od nas radio za federaciju u regiji. Tako je, mislim, raspoloženje u Uniji da odnosi su fantastici, bez obzira što smo izašli iz ovih zadnjih ne baš dobrih godina, ali u stonom tenisu, a u generalno u sportu mislim da vlada sve najbolje relacije. Ja se zahvaljujem u ime Kosovske stonoteniske federacije na ovo gostoprimstvo, na uslove teniske na najvišem nivou i ja se zahvaljujem isto predsjedniku i Crnogorske federacije za ne samo ovo, nego zadnjih godina, dve, tri godine, na što je jedna od najboljih organizovanih federacija u Balkanu. Tako mislim da to je samo jedan dokaz da oni zaslužuju viši nivo ovih turnira i šampionata, kao što je bilo World Junior Circuit, na primjer, koji se planira za sljedeći. Hvala vam još jednom i hvala vam sve federacije. Gospodin Zalban je ono što njemu duše. Ok, isto ima najveće znači, komplimente za dobrodošlicu i za organizovanje šampionata. Šakšom, da vam vaša vijest nije pitanje. Osjećam da su veoma dobri odnosi među učesnika i zemaljskih učesnika. Sve najbolje od albanske strane. Hvala. Gospodin Rehard Medović, on je iz Sarajeva, ali u ulozi vrhovnog sudije i on je zadužen za organizaciju suđenja i tehničko godinu. Evo, manje čast mi je zadovoljstvo da sam danas ovdje, ako smo mi bili prilikom dogovora za balkanski šampionat, ovdje svi zajedno. Želim da vas pozdravim kao prvo čovjeka ministarstva, odnosno čovjeka koji je zadužen za sport u ovoj državi. Želim da izrazim zahvalnosti gospodinu predsjedniku Balkanske unije i Crnogorskog saveza i naravno čovjeku koji je zadužen za fenomenalne uslove i organizaciju. Ne jedno kreće ovaj četvrti događaj u Crnoj Gori. Na nama je da uslovi steknemo prave uslove.
uslove igračima, da sve prođu fair, korektno igri. Želim da vas obavestim da imamo 14 sudija, 6 međunarodnih sudija, 8 domaćih nacionalnih sudija Crne Gore, koje pripremamo da također budu internacionalne sudije. Uslovi za igru su fantastični i tu želim da izrazim još jednu zahvalnost i nadam se da ćemo organizovati i neko novo takmičenje jer ćemo imati od vas podršku u tom sudu. Hvala vam. Gospodin Dorovac Bebjan, on je trener reprezentacije Srbije. Ja sam Dorovac Radeljan, ispred Srbije sam ovdje sa igračima i mogu vam reći da ja sam možda jedan od retkih koji nije sumnjao u ovakvu organizaciju. Zbog čega? Ja sam ovdje živio i radio pa blizu 4 godine. Poznavajući generalnog sekretara Nenada, predsjednika, ja nisam sumnjao u ovakvu organizaciju. Tako da jedini nisam iznenađen, ali nisam oduševljen ovakvu organizaciju. Eto, ne znam šta drugo da kažem, sve su rekli ove moje kolege, ali hvala prilike. Numesc Petre, sunt antrenorul național de judare al României. În primul rând aș vrea să vă mulțumesc domnului prim-ministru că ne-ați primit și pentru fapt. Și asta s-a observat prin condițiile excelente pe care le-au creat sportului și în special tenisul de masă în această perioadă când s-a organizat campionatul de Balcani. To să se prepozne o omul periodul ca se va adbacă să și campionatul. Niște condiții excelente. Uslovii sunt fenomenali. Tot, absolut tot este excelent. Și organizarea și aici se vede că sunt foarte bun organizator, atât ministerul, cât Federația de Tenis de Masă. Vedeți că sunt jako dobri organizatori, în smislu da, kako savez sa ministarstvom sarađuje i produkt toga je ova organizacija. Și din experiență mea vreau să spun că așa condiții n-am întâlnit în sensul de a fi foarte aproape sala de hotel de masă, au fost la 200 de metri, 300, dar să fie în același loc. N-am întâlnit. În nevoie vișegodișnă în iscustru, deci o vișe mată ne mură rege în țelul svet, dar o altă organizație cu smisul da uslovi za igru, hotel, restoran bude u jednoj zgradi, to se još nije desilo. Na 100-200 metara da, preko puta sala u odnosu na hotel, ali u istoj zgradi to se još nije desilo i kaže da će svima preneti svim kolegama u celom svetu da takvi uslovi postoje. Eu cred că, în mod sigur, la asemenea condiții, sportul din Muntenegru și tenisul de masă în special vor avea de câștigat și sunt convins că vom auzi de ei de bine peste ani. Sa ovakvim načinom rada i takvom saradnjom, on je siguran da će u narednim godinama ići sve bolje i bolje kako rezultatski i kako će se više čuti u trenutku. Ne samo u stvarnom tenisu, nego i kao svima, ako tako je zajedno. Jer din putul meu de vedere, i eu voi fi un dintre oameni care îmi doresc să ajut cu experiența și cu ceea ce eu știu despre tenis. U svakom momentu možete očekivati bilo kad pomoć od njega, lično, u bilo kakvoj vrsti pomoć, ono što on u čemu radi. A najviše može oko struke, oko toga da pomoće. Orkând vor dori, bilo kad, o să facem pregătiri comune, eu voi sta la dispoziție în măsura în care voi avea timp, pentru că sunt la loc. I ako ste
volni, oni jesu volni da vam zajedničke neke pripreme organizuje i da njihovi gosti kad su slobodni, pošto ima jako veliki, nekad vi možete, nego kad je on slobodan, on neko ih dovolj. Inače, Runke su osvajači medalja, mnogo medalja na evropskim mistrovstvima. Najveće su u Evropi, svih vaših komentarja, svih prasa, prije svega kolega iz Sportskog saveza.